Dobro večer, poštovani gledatelji. Ja sam Amra Mušinović-Husić, a vi pratite OB Info iz kojeg večeras preporučujem. Nove prijetnje kolegi Mimi Šahinpašiću. Na osnovu snimka koji je objavila televizija OB, jučer održana burna sjednica u parlamentu. Šemsuden Mehmedović, zastupnik u zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, pred tužilaštvom. U povodu 30. augusta u svijetu se obilježava Međunarodni dan nestalih. Agencija Anadolija došla u posjed dokumentacije s detaljnom listom jedinica sirijske vojske koje su učestvovale u hemijskom napadu. Nove prijetnje upućene su kolegi Mimi Šahinpašiću koji neumorno izvještava o ovdašnjem kriminalu. U večerašnjem OBN Info neće biti vox populija, ali kolega Mimo će vam se ipak obratiti i to nakon što je policiji prijavio nove prijetnje koje su mu upućene. Novinar Mimo Šahinpašić nakon prijetnji obratio se policiji. Danas negdje oko podne sam primio iz, mogu slobodno reći, poprilično, što bi se novinarski reklo, povjerljivih izvora, informacije o prijetnjama, dakle prijetnje klasično kazano, meni i mojoj porodici, što sam shvatio i više nego ozbiljno, bilo je toga do sada, ali ovako nešto je sasvim sigurno kap koja je prelila čašu. Dakle, sad sam u stadiju u kojem se stvarno moram plašiti neko, ne toliko za sebe koliko za svoju porodicu. Situacija je prilično onako uzdrma čovjeka, nisam ja, ja sam od krvi mjesa. Tako da, evo, recimo, ni današnje znanje vox populi, ja nisam u radi upravo zbog obaveza koje sam imao da bi nadležnim organima prijavio to što mi se dešava, te prijetnje koje su uslijedile i, ili možda opomene za ono što bi mi se moglo desiti. Opet ponavljam, jako su povjerljivi izvori do kojih smo došli i nismo shvatili nimalo, ali ni najmanje naivno, to je zbog svega toga predat ćemo sad u policiji MUP-a kantona Sarajevo pripremljenu traženje zaštite. Dakle, ono što je posljednji stadij u državi kada je, recimo, novinar pitan. Podsjećamo, Mimo Šahinpašić je prije nekoliko dana u centru Sarajeva verbalno napadnut od strane ministra Damira Hadžića, a nakon toga uslijedile su i prijetnje. Na jučerašnjoj sjednici predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine bilo je veoma burno. Govorilo se o političkim ubistvima u oba entiteta, crnim stranačkim fondovima i zataškavanju istraga. Povod ovakve rasprave bio je intervju ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudina Radončića u kojem je optužio Bakira Izetbegovića da je odgovoran za mnoga ubistva, pronevjere i zataškavanje istraga. SDA je inicirala ovu raspravu koja je otvorena pitanjem o crnim stranačkim fondovima stranke Demokratske akcije, a na osnovu snimka koji je objavila televizija OBN. Predsjednik Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić, odgovarajući na pitanje kluba zastupnika stranke Demokratske akcije u vezi s njegovim intervjuom Večernjem listu od 18. maja ove godine, iznio je niz tvrdnji koje, kako kaže, demaskiraju ulogu bošnjačke mafije, ali i Bakira Izetbegovića, koji se nije pojavio na sjednici predstavničkog doma. Sjednica je otvorena pitanjem o crnim stranačkim fondovima na osnovu izjave Bakira Izetbegovića na jednom iftaru u Visokom. Emisija Refleks OBN-a. Da uzmem zadnji primjer, da ne spominje New York Times, da ne spominje Kuka, da ne spominje mnoge afere. Tu su bili urednici, objavljen je snimak, gospodin Senad Avdić, Nino Raspudić, Veselin Gatelo, Tesad Hećimović, govora Bakir Izetbegovića članom predsjedništva, održanom za vrijeme ovogodišnjeg mjeseca Ramazana. Znači, biram najnoviji primjer. On ovdje govori kako su islam i tako dalje ugroženi, brutalni režimi ubijaju muslimane i tako, sve to u redu i sve su to političke kvalifikacije s kojima uopće ne treba polemisati. Ali evo što on kaže. Govori o Erdoganu, Turskoj, da smo mi njihov ponost i kaže, dakle, ovo što mu rade samo će ga ojačati. Sjetio se i nas u ovom vremenu kad imao pravo samo sobom da se bavi. I sljedeća rečenica glasi, a možete je naći na video snimku, vrlo eksplicitno. Preko 800.000 maraka su dali za 20.000 paketa koje ovih dana dijeli SDA diljem Bosne i Hercegovine. Tačka. Dakle, htio je da pripazi naš narod
da pokaže da ga se sjeća i da pokaže našem narodu s kim on sarađuje i na koga treba da se oslone, na svoju stranku demokratske akcije, naravno. Ja ovdje pitam svoje drage prijatelji iz SDA, je li ovo crni fond? Svojim istupom u parlamentu Fahrudin Radončić je otvorio pitanje o porijeklu novca i karakteru donacije turskog premijera Tayyipa Erdoana. Izetbegovićeva izjava na Visočkom iftaru je do sada jedini javni dokaz o postojanju ove donacije, jer se ni stranka demokratske akcije ni turska ambasada u Sarajevu do sada nisu oglašavale. OBN Info će narednih dana potražiti odgovore. A zastupnik u zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, bivši potpredsjednik stranke demokratske akcije Šemsudin Mehmedović, potvrdio je u izjavi za agenciju Anadolija da je danas pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine dao iskaz protiv Gorana Zupca, direktora SIPE. Mehmedović je za agenciju Anadolija kazao da je iskaz dao na okolnosti krivične prijave koju je nedavno podnio protiv direktora Državne agencije za istrage i zaštitu Gorana Zupca, a zbog njegove sumnjive ratne prošlosti. No, ništa detaljnije o tom predmetu nije želio govoriti, upućujući nas na svog advokata Nermina Vilu. U krivičnoj prijavi podnesenoj Federaciji uprave policije Mehmedović je naveo saznanja da je Zubac navodno ubio bošnjačkog civila na Iliđi 1992. godine, pucajući mu u glavu iz pištolja kojeg mu je prethodno poklonio jedan oficir JNA. Podsjetimo, Mehmedović je iskaz trebao dati tužiteljici Vesni Ilić još 19. jula, no pripadnici SIPE su ga tada bez naloga tužilaštva Bosne i Hercegovine uhapsili zbog sumnje da je počinio zločin nad Srbima u Tešnju tokom 1992. i 1993. godine. Nakon saslušanja pušten je na slobodu. U međuvremenu otkriveni su i drugi detalji koji upućuju na mračnu prošlost Gorana Zupca. Među ostalim, da je učestvovao u napadu na sarajevsko naselje Ahatovići, gdje je stradalo više desetina bošnjačkih civila, a nekoliko stotina je zarobljeno, te u akcijama u Kasindolskoj ulici u Sarajevu te na Igmanu. Suđenje predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine Živku Budimiru pred Opštinskim sudom u Sarajevu zbog nedozvoljenog posjedovanja oružja danas je odgođeno za 20. septembar, jer se optuženi nije pojavio na ročištu. Budimirov advokat Ragib Hadžić kaže da njegov klijent nije mogao prisustvovati suđenju zbog hitne medicinske intervencije koja mu je za danas zakazana u Zagrebu. Prema Hadžićevim riječima, Budimir će se redovno odazivati pozivu za svaki naredni pretres. Sud je za sada prihvatio razloge Budimirovog odsustva, ali i naložio odbrani da najkasnije do 3. septembra dostavi dokaze o medicinskoj intervenciji ili će današnje objašnjenje biti tretirano kao neargumentovano. Goran Sarić, koga je jučer tužilaštvo Bosne i Hercegovine uhapsilo po optužnici za ratne zločine genocide u Srebrenici, pušten je sinoć kući jer sud nije donio nikakvu odluku o određivanju pritvora. Za OBN Info informaciju više daće advokat odbrane gospođa Ozrenka Jakšić. Uz tu optužnicu je predloženo i određivanje pritvora, a radi nesmetanog vođenja krivičnog postupka. Međutim, sud Bosne i Hercegovine nije odlučio o potvrđivanju optužnice, a niti određivanju pritvora. Dakle, sud Bosne i Hercegovine nije donio rješenje o određivanju pritvora koji bi bio jedini zakon osnov za hapšenje gospodina Sarića. Prema tome, jučerašnje hapšenje gospodina Sarića nije bilo zakonito, iz kog razloga je od strane suda i pušten tokom jučerašnjeg dana. Sud Bosne i Hercegovine odredio je jednomjesečni pritvor Mlađenu Kekeroviću osumnjičenom za organizovani kriminal. Kekerović je osumnjičen za organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom poreska utaja, pranje novca te krivičnim djelima sprječavanje dokazivanja, skidanje ili povreda službenog pečata ili znaka, to jest teška krađa. A tužilaštvo Haškog tribunala danas je na suđenju generalu Ratku Mladiću, koji ne prisustvuje pretresu, izvelo novog zaštićenog svjedoka RM021, čiji se iskaz odvija na zatvorenoj sjednici. Tu se najviše mjere poduzete zaštite za svjedoke u ovom sudu. Pretres je danas nastavljen bez prisustva optuženog. Policija u Banja Luci i Novom Gradu u okviru akcije Plantaža 2013 uhapsila je tri lice zbog proizvodnje i prometa droge, saopćeno iz Banja Lučkog centra javne bezbjednosti. U ulici Miće Radanovića u Banja Luci policija je sinoć oko 21 čas uhapsila lice čiji su inicijali NH iz ovog grada. Policija je prethodno na osnovu naredbe osnovnog suda pretresla stan koji koristi NH i pronašla 25 stabljika indijske konoplje.
Ratni zločinac Momčilo Krajišnik, kojeg je žalbeno vijeće Haškog tribunala osudilo na 20 godina zatvora, od danas je na slobodi i to nakon odslužene 2/3 kazne. Proglašen je krivim za zločine nad nesrpskim stanovništvom u Bosni i Hercegovini, za deportacije i prisilno premještanje bošnjačkog i hrvatskog stanovništva u više općina u Bosni i Hercegovini od aprila do decembra 1992. godine. Na Palama mu je organiziran svečani doček, a u Sarajevu su postavljeni plakati na kojima piše Momčilo Krajišnik, ratni zločinac. U povodu 30. augusta u svijetu se obilježava Međunarodni dan nestalih. U Bosni i Hercegovini traga se za još 8.000 ljudi, saopšteno iz Instituta za nestala lica naše zemlje. Centralna evidencija o nestalima još ne postoji, a vlasti se pozivaju da se više uključe u ovaj problem. U ratnim sukobima u Bosni i Hercegovini prema procjenama instituta nestalo je 34.964 osobe. Do sada je pronađeno 23.000 lica, a identifikovano i ukopano 20.000. U našoj zemlji još uvijek se kao nestale vodi oko 8.000 osoba. Mi trenutno nemamo informacija gdje se nalaze njihovi posmrtni ostaci i evo i ovim putem apelujemo na sve one koji znaju gdje su lokacije potencijalnih masovnih i pojedinačnih grobnica da ih jave Institutu za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Delegacija Evropske unije u BiH i Međunarodna komisija za nestale naglašavaju napredak u ovoj oblasti. Istaknuto je da nigdje u svijetu nakon sukoba nije pronađen i identifikovan toliki broj osoba. Međutim, apeluje se na vlasti da se više uključe u ovaj problem, budući da se zakon o nestalima još ne primjenjuje u potpunosti. Nije formiran fond za porodice i nije uspostavljena centralna evidencija nestalih osoba.